Pretežno vedro vreme danas u našem gradu. Nakon jutarnjih minus 2 tokom dana do 9 stepeni. Veoma slab jugozapadni vetar duva brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1035 milibara. I sutra će u Novom Sadu biti pretežno sunčano, sa jutarnjim mrazom i temperaturom od minus 1 do 11 u najtoplijem delu dana. Slab vetar duvaće sa istoka brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak u padu, ali i dalje visok 1027 milibara. Nakon pretežno vedrog utorka slede dva malo do umereno oblačna dana u Novom Sadu. Petak će biti tmuran i kišovit, dok ćemo u subotu imati vedrije i suvo vreme. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od minus 2 do 5 stepeni. Najviše dnevne temperature bit će zabeležene u subotu, 13 stepeni, dok će najsvežije biti u sredu sa 8. Očekivane biometeorološke prilike izazivaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Astmatičarima i srčanim bolesnicima se savjetuje poseban oprez. Kod meteoropata će biti najizraženiji glavobolja i poremećaj sna.